Šta će sve danas biti blokirano zbog Rio Tinta? Srbija ponovo staje. Savez ekoloških organizacija Srbije najavio je za danas nove blokade puteva u znak protesta zbog iskopavanja litijuma i projekta Jadar kompanije Rio Tinto. Okupljanje na blokadama počinje oko 13 sati, a za sada je poznato nekoliko lokacija. Kako kažu organizatori, moguće je da bude još blokada širom Srbije. Za Vrbas i Kulu najavljena je blokada ispred Vitala, u Beogradu kod Sava centra, u Topoli kod pešačkog prelaza kod magistrale, u Loznici na raskrsnici ispred Šepačkog i zaobilaznog puta, u Čačku kod Preljine, na putu Požega Kosjerić kod Pjeska. Nećemo stati sa blokadama dok ne oteramo Rio Tinto i sve druge rudarske kompanije koji nameravaju da nam zatruju zemlju, vazduh i vodu, kaže Ljiljana Bralović, najaviši blokadu u Preljini za subotu 8. januara sa početkom u 13 časova. Nastavit ćemo sa protestima dok vlada ne ispuni naše zahteve, a ukoliko do toga ne dođe, blokade ćemo radikalizovati. Tražimo povlačenje uredbe o projektu Jadar i da iz naše zemlje odu sve rudarske kompanije koje nameravaju da sprovedu istraživanje na našem poljoprivrednom zemljištu na litijum i borne materijale. Mi u Srbiji nećemo rudnike, kategorično je Bralović. Da se blokade nastavljaju potvrđuje i Zlatko Kukanović iz udruženja Ne damo Jadar. Dok Rio Tinto ne ode, mi ne odustajemo, poručuje Kukanović. Kako je najavljeno, u Valjevu će danas biti organizovan koncert u 18 sati, a sve protiv Rio Tinta. Iz ekološkog ustanka najavljuju da će, ukoliko država ne pokaže ugovore i obaveze koje Srbija ima prema Rio Tintu, proteste i blokade biti radikalnije od 15. januara. Ekološki ustanak je krajem decembra dao rok vladi Republike Srbije da do Božića 7. januara stavi na uvid sva dokumenta koja su u ime nas, građana Srbije, potpisana sa kompanijom Rio Tinto, njenim zavisnim privrednim društvom u Srbiji. Taj rok je istekao. Narod ima zakonsko pravo da zna šta njihovi predstavnici potpisuju i obećavaju u naše ime. Također, zahtevali smo poništavanje uredbe vlade o utvrđivanju prostornog plana područja posebne namene za projekat Jadar koji Rio Tinto omogućava dobijanje građevinske dozvole. Ne zanimaju nas više nikakva opravdanja i spinovi predstavnika režima. Projekat Jadar mora stati odmah. Ukoliko predsjednica vlade Ana Brnabić to ne uradi, sljedeće subote će biti organizovani duže i brojnije blokade puta, ali se planira i dalja radikalizacija protesta, poručuje iz ekološkog ustanka. Zanimljivo da ako se obistine ove pretnje ekološkog ustanka, radikalizacija protesta zbog Rio Tinta će nastupiti samo dan pre organizovanja referenduma koji se sprovodi radi promjene ustava kad je po pitanju pravosuđa. Vezano sa referendumom, mnoge opozicione stranke, pre svega desne patriotske orijentacije, pozvali su građane Srbije da izađu na referendum i glasaju ne i ne dozvole da režim Aleksandra Vučića na taj način ruši Ustav Srbije. Povodom cele situacije oko Rio Tinta oglasio se sa svojim saopštenjem Miroslav Parović u ime Narodnog slobodarskog pokreta. Vučiću, ako do Sretenja ne bude moratorijuma za litijum, desit će ti se narod, kaže u spomenutom saopštenju Miroslav Parović i dodaje. Iz reakcije vlasti na najavljenu narodnu inicijativu o moratorijumu na iskopavanju litijuma u Srbiji jasno se vidi njihova nervoza kada se ima sistemski pristup u rješavanju problema. A iz histeričnih napada na Savu Manojlović nakon najave da će se ići na novu blokadu Srbije izbornog procesa ukoliko se aktualni saziv Narodne skupštine ne bude toj inicijativi izjasnio, vidi se panični strah vlasti od naroda koji na ulici ima jasan i dostižan
cilj. Zbog toga dajemo punu podršku Narodnoj inicijativi i Savu Manojloviću. Unapred upozoravamo vlast da se po ovom pitanju ne krije iza bilo kakvih pravnih procedura, već da u prvoj polovini februara zakaže vanrednu sednicu Narodne skupštine i tamo se preko poslanika jasno izjasni da li su zato da Rio Tinto može da kopa litijum u dolini Jadra i širom Srbije. Stvar je krajnje jednostavna. Koliko Aleksandar Vučić, njegovi najbliži saradnici, kako iz vlasti, tako i Srpske napredne stranke, nisu uzeli pare ili neke druge benefite, obećali dozvole za rudnik litijuma, onda ne postoji niti jedna pravna prepreka da se recimo na Sretenje proglasi moratorijum. Koliko se to ne desi, onda narod ima svoja moralna i politička prava da kao 1804. godine na Sretenje podigne svoj glas i se izbori za pravo na život. Zaključuje Miroslav Parović u ime Narodnog slobodarskog pokreta. O problemu Rio Tinta i iskopavanju litijuma u dolini Jadra u svojim emisijama govorio je i poznati voditelj emisije Sasvim prirodno, gospodin Jovan Memedović. Naime, Memedović je jedan segment svog novogodišnjeg specijala posvetio upravo dolini Jadra, gde je radio reportažu u Gornjim Nedeljnicama. Dok se vozio gotovo napuštenim selom, voditelj nije mogao da se suzdrži, a da ne zaplače zbog kuća koji su uglavnom prodati i pusti. Ne idite protiv prirode, ja sam u selo Gornje Nedeljnice, jedna za drugom kuće su prazne. Traka, što znači da je prodato i tu više nema nikog. Možete da zamislite koliko je meni ovo teško pada, jer već 20 godina pričam jedno te isto, a to je ljudi ne napuštajte sela, držite se sela, to nas je održalo. Tamo je ono najvrednije što imamo. Nisam mislio da će mi krenuti suze, ali jesu, rekao je kultni voditelj, nakon čega su sledile brojne reakcije i podrške građana. Mnogi su se pitali kako je moguće da čovjek koji 20 godina ima emisiju koja se bavi prirodom iznosi svoje mišljenje o rudniku Rio Tinta. No, tim povodom i Nova RS pokušala da nastavi ovu priču sa Memedovićem, ali spomenuta redakcija je dobila samo kratak odgovor. Sve sam rekao, za sada je to sve. Redakcija Srbin Info zbog božićnih praznika neće biti na blokadama, ali ćemo naknadno preuzeti materijal sa Facebook stranice Ujedini narod Srbije i objaviti na svom YouTube kanalu. Velikom se zahvaljujem autorima Facebook stranice UNSA što nam omogućavaju da mi i na svojim kanalima prenesemo blokade koje nismo zbog objektivnih okolnosti u mogućnosti da prenesemo. Redakcija Srbin Info, praznično odmaranje završava 10. januara i od tada će biti na licu mesta kada su u pitanju svi događaji koji su aktuelni za politički i društveni život kako Beograda, tako i Srbije. U ime redakcije Srbin Info, ja kao urednik Srbin Info, Dejan Petar Zlatanović, pozivam sve koji su u mogućnosti da dođu na nekim od mestima koji su najavljeni za blokadu da dođu i da na taj način iskažu svoje nezadovoljstvo vezano sa namerama vlasti Srbije da dozvoli Rio Tinto iskopavanje litijuma u našoj državi i tako uništi našu državu i opljačka. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav!